Sramna deportacija najboljeg tenisera sveta Novaka Đokovića iz Melburna i dalje je vodeća svetska tema. Međutim, u žižu javnosti jednim snimkom probila se američka teniska legenda i zapušila usta svim Novakovim kritičarima. Ovo je druga strana koju morate da vidite, napisala je na Twitteru slavna američka teniserka Chris Evert, osvajačica 18 Grand Slam titula u singlu i 3 u dublu. Podelivši video snimak o Đokoviću na svom Twitter profilu, gde je prati preko 275.000 ljudi. Na pomenutom snimku se na jednom mestu nalaze brojni izveštaji svetskih medija o tome kakve je sve sjajne gestove Đoković pravio od početka pandemije koronavirusa, o kojima mnogi ćute. Pored ostalog, navodi se da je Đoković donirao novac za pomoć Italiji na početku pandemije, da je sa suprugom Jelenom donirao Srbiji 1.000.000 evra kao pomoć u borbi protiv koronavirusa, a također da je donirao i novac za fondaciju Rafaela Nadala u iste svrhe. Đoković je istovremeno pozivao i druge tenisere da pomognu onim igračima koji su finansijski najugroženiji zbog zaustavljanja teniske sezone usled korone. Jedini je teniser koji je donirao novac za borbu protiv koronavirusa u tri različite zemlje. Nije zaboravila ni obezbeđivanje izbora vakcina za tenisere koji su prošle godine nastupali na dva Serbian Opena, da je novčano pomagao Australiju tokom 2020. godine tokom požara u toj zemlji. Svega se toga setila slavna Amerikanka i stala u odbranu Novaka Đokovića, pokazavši celom svetu njegovo pravo lice.